Kao što znate, opština Pirot je uvijek podržavala talentovane studente, sportiste i opšte mlade ljude. I mislim da je uvođenje sportskih stipendija pravi pogodak, s obzirom da osim osobnosti i poželimo da promovišemo i forsiramo i kvalitet. Ovom prilikom će sportske stipendije dobiti zaista vrhunski sportisti koji su prepoznati i od ministarstva i od Sportskog saveza, koji su već članovi reprezentacije i naš cilj je da imamo i olimpijce. To je možda sportski cilj koji nije lako dostići, ali mislim da opština Pirot posle dugo godina ulaganja u sportske klubove, u infrastrukturu i u pojedince može slobodno da kaže da je taj cilj ostvaren. Ja želim ovim mladim ljudima uspjeh u sportu ili u školi, s obzirom da znam da su već neki studenti, već drugi na putu da postanu studenti i da ni na jednom polju ne posustanu, iako sport traži mnogo požrtvovanja, mnogo treninga i mnogo rada, ali se na kraju upornost isplati. Sa druge strane, to je poruka drugim mladim ljudima da lokalna samouprava prati situaciju u sportu i da ljudi koji treniraju, vredno rade, prezentuju grad, osvajaju medalje i postižu zapažene rezultate na sportskim takmičenjima mogu da očekuju i novčanu podršku, ne samo kroz sportske klubove, nego i direktno kroz novčane stipendije. Verovatno to vama nije puno kao novac, ali znam da će vam u ključnim trenucima značiti, jer nekad je i vrlo mala pomoć potrebna da se prelomi na putu ka uspehu, ka vrhu i ka cilju. To najbolje znaju ljudi koji učestvuju na pojedinačnim takmičenjima. Nekad u kolektivnom sportu možete da se izvučete sa kolegom iz ekipe.